Vučić from Bulgaria, Milica Tarasova Jankova. Meč za prvo mesto u kategoriji do 48 kg, freestyle. Emilijanina Vučić iz Rumunije, Milica Tarasova Jankova iz Bulgarije.
Uvijek od gold medal match, pobjednica meča za prvo mjesto, kategorija 48 kg. Elisa Atanasova Jankova from Bulgarija. Obe ove devetnije je u Rio, odbio za dvojku Rio, so mi ga možete na gdje. From Poland, Katarzyna Krawczyk, from Germany, Nina Hemmer.